Održana je 15. redovna sednica Skupštine gradske opštine Kostolac. Rebalans budžeta 2 je bio glavna tema i usvojen je sa planiranim ukupnim prihodom i primanjima od 307.728.083 dinara, kao i izdacima i rashodima od 315.754.461 dinar, što predstavlja budžetski deficit od oko 8 miliona dinara. Ukupan kapitalni transfer u budžetu gradske opštine Kostolac iznosi preko 122.925.012 dinara, što je tekući transfer poslovanja u iznosu od 174.559.398 dinara. Pored rebalansa 2, transfer od Nacionalne službe za zapošljavanje gradske opštine Kostolac dobiva je 1.000.000 dinara vezano za javne radove koje naša opština ima do kraja godine. Kao i ovim rebalansom budžeta, gradska opština Kostolac izvršila je povraćaj u budžet grada Požarevca na preko 19.422.009 dinara iz prostog razloga što smo imali uštedu na javnoj nabavci vezano za drvored preko 15 miliona i uštedu na mnogim kapitalnim projektima koje smo realizovali u toku godine vezano za toplifikaciju, vezano za izradu projektne dokumentacije, vezano za izradu fekalne kanalizacije. Rebalansom 2 prihodi koji su povećeni na osnovu ukupnih dodatnih sredstava koji su odobreni gradskoj opštini Kostolac su u iznosu preko 11.780.000 dinara. Iz tih sredstava 7 miliona planirano je za raspodelu sporta i sportskih klubova i udruženja, 2 miliona i 700 bit će izdvojeno za kulturno-umetnička društva i 2 miliona dinara izdvojeno je za crkve i verske zajednice. Pored ovoga, 80.000 dinara planiramo za projektni zadatak izmena režima u saobraćaju u ulici Bože Dimitrijeviću u samom centru Kostolca. Ono što je jako važno napomenuti na samu realizaciju budžeta u 2019. godini, iz onih 122 miliona dinara koliko imamo za kapitalne investicije, trenutno možemo da kažemo da skoro 80% se realizuje bukvalno u potpunosti. Ja bih samo hronologiju, krenuli smo sa širenjem toplifikacione mreže lokacije kruga pijace u Kostolcu. Taj objekat je zvanično krenuo sa radom prošle nedelje, znači toplovodna stanica i svih 55 lokala dobili su konačno grejanje posle 35 godina. Ukupna vrednost samo te investicije je 40 miliona dinara. Što se tiče izgradnje toplifikacione mreže Bazinske ulice na kanalu, isto tako vrednost same investicije 9.667.746 i konačno meštani, odnosno građani Bazinske ulice na kanalu dobili su grejanje. U toku su radovi na izgradnji toplifikacione mreže sela Stari Kostolac, Kobalova ulica, bili ste pre nekih mesec dana, radovi su u toku, već polako prelazimo na širenje toplifikacione mreže pored kuće i domaćinstva. Do kraja decembra meseca konačno planiramo da i meštani sela Stari Kostolac, Kobalove ulice dobiju grejanje. Ukupna vrednost ove investicije iznosi 14.138.484 dinara. Pored ovoga, gradska opština Kostolac krenula je sa realizacijom projekta spoljašnje uređenje fasade zgrade u Petki. Vrednost samih radova je oko 2 miliona dinara, tako da će i mesna zajednica Petka u narednom periodu, ukoliko na vremenske prilike budu omogućile, da završimo spoljašnje uređenje fasade. I od 1. decembra planiramo unutrašnje uređenje sportske hale u Kostolcu, to je isto jedan važan kapitalni projekat, vrednost je 7.860.000 sa PDV-om, gde se sređuje i uređuje unutrašnje sportske hale, postavljaju se 600 PVC stolica, menjuju se portali u sportskoj hali, unutrašnje krečenje, sređivanje toaleta, partera, krečenje, znači onih svlačionica koji su ostavili iz one prošle faze, tako da u narednom periodu planiramo da sredimo i unutrašnje uređenje sportske hale. Iz rebalansa 1, samo bih napomenuo, mi smo u julu mesecu tražili sredstva za projektnu dokumentaciju za 6 ulica što se tiče fekalne kanalizacije i za kompletno naselje Stari Kostolac. Zainteresovani građani mogu prisustvovati zasedanju sednica, a na ovoj 15. redovnoj sednici u gradskoj opštini Kostolac jedan građanin je bio prisutan. Imali smo prvi put, bar od kad i ja predsedavam skupštinom, građanina koji se javio da prisustvuje sednici skupštine. Mi po poslovniku možemo da prihvatimo svakog građanina koji hoće da prisustvuje sednici skupštine, tačnije po članu 140, s tim što on ne sme da remeti red i rad skupštine. Ako se blagovremeno prijavi 24 časova pre početka sednice, može prisustvovati
koliko ga zanima ta tema koja je na dnevnom redu skupštine.